To je Reconnect projekat Evropske unije u kome Centar za promociju nauke preko svojih naučnih klubova, od kojih jedan ima i u Šapcu, realizuje upravo Noć istraživača. U manifestaciju Noć istraživača uključilo se oko 14 institucija, tako da ćemo imati cijele nedelje. Muzej Šabački će imati svoju postavku Srpski Stonehenge u prostorijama Centra za stručno usavršavanje i onda ćemo svaki dan da imamo još po nekoliko aktivnosti, radionica, predavanja, eksperimenata na određene teme, tako da će biti veoma zanimljivo i za decu i za profesora, ali i za uopšte za ljude koji se možda negde pronađu posle nekih radionice. Naprimjer, umetnička škola će imati radionice kaligrafije, juvelirstva, kamenorezar, znači i tako. Znači, imaće šta da probaju, imaće šta da vide. Pored Centra za stručno usavršavanje, u Šabačkoj biblioteci također se održava 28. manifestacija, reč je o staroj knjizi.